Pa ono, na istoku ništa novo, na zapadu sve po starom. Općenito vam je u Hrvatskoj kad neko na nešto upozorava, ili ga se makne ili se čeka da mu izađe mandat pa ga se onda makne. Znači, koliko se sjećam, gospodin je bio prvi koji je upozorio na nepravilnosti i to je vjerojatno ne odgovara Andreju Plenkoviću i njegovoj kliki, pogotovo ministru gospodarstva Filipoviću koji vidimo da je nedodirljiv. Vidimo da je nedodirljiv, to je jedini čovjek kojeg je jednim potpisom može smijeniti Andrej Plenković, ali to ne čini očito, zato postoje nekakvi razlozi.